I pored istaknutih saobraćajnih znakova za zabranu parkiranja, veliki broj vozača ostavlja vozila u neposrednoj blizini stadiona, na mjestima koja za to nisu predviđena. Kažu da se to dešava onda kada znaju da će se kratko zadržati. Trudim se da ne radim te stvari, a neki put se, Boga mi, ja prinuđim. Sad sam upravo ostavio auto i upalio sva četiri žmigavca zato što nije obilježeno, a vidim i znak samo da uzmem ovaj ugovor. Eto tako. Trudim se da budem revnosan građanin, jel? Ja ne dolazim često ovdje. Vas da rijetko dolazim, a za to sam morao ovdje kod očnog da idem. Idemo u parking, kad je regularno, mislim, da ću duže da ostane, mislim. Zbog nepropisnog parkiranja građani smatraju da treba uvesti strožije novčane kazne. Sa njima su saglasni i oni koji su u posjeti glavnom gradu. Slažem se da je malo prenatrpano što se tiče ovih vozila i da generalno postoji ta neka nekultura u parkiranju. Jedini način, jedino rješenje je naravno novčana kazna i sad možete vidjeti koliko je to jedna gruba slika. To je opšti problem uvijek, ali evo nekako je naplata i nešto, pa to bi trebalo to riješiti. Država ljude koji imaju svoje kuće. Svakodnevna je to pojava i najviše smeta običnim građanima i prolaznicima. Ništa drugo izgleda ne pali, jedino veće kazne. Kako bi uvela red u najprometnije dijelove Podgorice, komunalna policija svakodnevno obilazi teren. Uprkos novčanim kaznama, česti su vozači koji iznova prave prekršaje. Za period samo od 1. do 16. ovoga mjeseca izdali smo 65 prekršajnih naloga kad je u pitanju primjena zakona o bezbjednosti saobraćaja. Izdali smo 25 prekršajnih naloga kad je u pitanju zaštita zelenih javnih površina, odnosno primjena zakona o komunalnim djelatnostima. Kada je u pitanju primjena zakona o bezbjednosti saobraćaja, kazna za nepropisno parkiranje je 50 eura, a kada je u pitanju primjena zakona o komunalnim djelatnostima, odnosno zaštita zelenih javnih površina, kazna je 100 eura. Da je nepropisno parkiranje tipično u zonama gdje se nalaze važni poslovni i privredni objekti, potvrđuju iz parking servisa. Iako u blizini stadiona postoji 500 parking mjesta, od čega je dio ispod brda Gorica besplatan, građani se parkiraju na ulici i na mjestima predviđenim za taksi službe. Ovaj problem treba, nepropisno parkiranje treba posmatrati sa aspekta bezbjednosti saobraćaja. Zašto? Zato što je nepropisno parkirano vozilo ugrožava bezbjednost drugih učesnika u saobraćaju, a posebno starih osoba i djece. Treba planirati putovanje na taj način da se slobodno parking mjesto traži na prostoru koje je udaljeno od objekta koji posjećujemo neki 5 do 10 minuta hoda. Najviše nepropisno parkiranih vozila ima u vremenu od 10 do 13 časova, kako oko stadiona, tako i u drugim dijelovima grada. Zato u cilju povećanja sigurnosti u saobraćaju iz parking servisa i komunalne policije apeluju na vozače da se ne parkiraju na trotoarima, zelenim površinama i mjestima namijenjenim osobama sa invaliditetom.